Zbog epidemije i domaće turističke agencije, kao i cela turistička industrija, trpe znatne gubitke. Radi mera predostrožnosti, prolongirana je većina aranžmana grupnih poseta koji obuhvataju italijanske destinacije. Mi imamo nekih 3000 putnika koji su trebali da putuju za Italiju u ovom periodu mart-april i većina njih, znači mogu da kažem sigurno nekih 98% putnika će se opredeliti da to svoje putovanje pomeri za maj mesec. Dakle, imamo pomeranja, ali nemamo trenutno, da kažemo, gubitke u tom smislu da su nam putnici masovno odustali od putovanja. I dok se masovno odlažu putovanja, što poslovna, što privatna, dok je epidemija u toku, u Novom Sadu taj virus nema nikakav uticaj na promet. Naprotiv, interesovanje turista za naš grad je u porastu. Prema posljednjim zvaničnim podacima Republičkog zavoda za statistiku, za januar mesec zabeležen rast dolazaka od preko 25%, više u odnosu na januar prethodne godine, što je preko 11.000 dolazaka i preko 25.000 noćenja, što je rast preko 21%. Nešto više dolazaka iz Rumunije ovog januara je zabeležen, naravno, turisti iz Bugarske, domaći turisti, kao i turisti iz Kine. O tome koliki uticaj koronavirus do sada ima na globalnu turističku privredu govori i otkazivanje najvećeg svetskog sajma turizma u Berlinu, kao i salona automobila u Ženevi i sajma mobilnih telefona u Barceloni.